Assalamu alaikum, drage Mekteblije, i dobrodošli u još jedno izdanje TV Mekteba. Danas idemo u Sarajevo džemat Sokolović kolonija, a naš muallim je Enver Efendija Hošić. A sada upoznajmo polaznike mektebske pouke. Ja sam Ranija Botulja, imam 9 godina i volim košarku i kad porastem volila bi biti poznata košarkašica. Ja sam Nejlo Ručević, imam 12 godina, volim odbojku i kad porastem želim da budem doktorca. Ja sam Edin Lekić, imam 10 godina, bavim se košarkom i kad porastem volio bi biti doktor. Ja sam Džana Kahrima, imam 10,5 godina i moj hobi je crtanje, pjevanje i plesanje i kad porastem želim da budem poznata odbojkašica. Ja se zovem Ajnur Karović, u slobodno vrijeme igram futbala i kad porastem veliki volio bi biti futbaler. Ja se zovem Lemija, imam 7 godina, najviše volim da se igram kod kuće i da učim Kur'an. Zovem se Rasim Lično, imam 11 godina, hobi mi je karate, a kad porastem želim da budem doktor. Zovem se Emin, prezimam se Kahriman, u slobodno vrijeme igram fudbala i kad porastem želio bi biti fudbaler. Ja sam Amna Rastodra, imam 11 godina. Moj hobi je crtanje i kada odrastem voljela bi da budem pedijatrica, to jest doktorica za djecu. Ja sam Džana Lokvančić, imam 12 godina, bavim se, moj hobi je karate i kad porastem želim biti policajka. Ja se zovem Mohamed Kapo, imam 9 godina, volim igrati košarku, kada porastem voljela bi da budem električar. Ja se zovem Zeina, imam 8 godina, moj hobi je crtanje i kad porastem želim da budem doktorica. Ja sam Mahir Ličina, hobi mi je krate i kad porastem volio bi svirati u nekom bendu. Ja sam Jasmin Čančar, imam 12 godina, u slobodno vrijeme crtam i kad porastem želim biti dizajner. Ja se zovem Smeja Ćosović, imam 8 godina, moj hobi je muzika, a kad porastem volio da budem u Alima. Ja sam Dula Hošić, imam 10 godina, treniram fudbal i kad porastem htio bi biti hođa. Ja sam Vanessa Gođević, imam 11 godina, u slobodno vrijeme volim da crtam i kad porastem želim biti advokatica. Ja sam Matić Bilal, bavim se fudbalom, kad porastem želim da budem fudbaler. Ja se zovem Sara Husević, imam 11 godina i kad porastem želim da budem arhitekt. Ja se zovem Hamza Biberović, kad porastem želio bi biti inženjer, a u slobodno vrijeme igram fudbala. Ja sam Ema Trtić, imam 12 godina, moj hobi je odbojka i kada porastem želim da budem uspješna u životu. Ja se zovem Said Biber, imam 11,5 godina i kad porastem želim biti efendija. Ja sam Magna Brutus, imam 11 godina, moj hobi je pjevanje i plesanje, a kad porastem želim da budem advokatica. Ja sam Ishak Tahrać, imam 10 godina, treniram košarku i kad porastem želim da budem prevodilac. Ja sam Medina Lekić, imam 13 godina i kad porastem želim biti učiteljica. Ja se zovem Ali Keraš, imam 9 godina, slobodno vrijeme, igram fudbala, želio bi biti fudbaler. Ja se zovem Emina, prezivam se Šahnoć, moj hobi je odbojka, ja kad porastem hoću da budem sudac. Ja sam Ivana Baka, volim plivanje i kad porastem volim da budem hođa. Ja se zovem Aša Kokar, imam 9 godina, kad bavim se crtanjem, a kad porastem volio bi da budem molima. Ja sam Faruk Radovančić, imam 10 godina, kad porastem volio bi biti hođa. Ja se zovem Amina Trlak, imam 9,5 godina, treniram košarku i volio bi da budem veterinar. Ja se zovem Ahmed Klepić, danas punim 10 godina, u slobodnom vrijeme igram košarke i kad porastem želio bi biti poznat košarkaš. Ja sam Nedim Kulić, imam 11 godina, hobi mi je plivanje, a kad porastem želio bi biti doktor. A'udhu billahi mine šeitanir rađim, bismillahirrahmanirrahim. Draga djeco, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Jeste se naspavali? Da. Hoćemo li prvo da proučimo dovu? Možda. Ajmo, 3, 4. E'au. Uzubillahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi. Bože, olakšaj, a ne otežaj. Bože, daj da se završi sa dobrim.
Amin. Danas radimo novu nastavnu jedinicu, Ajetul Kursija. Ajetul Kursija je, smatraju islamski učenjaci, jedan od najveličanstvenijih ajeta u Kur'an i Kerimu, poznat kao Ajetul Kursija. Ima 50 riječi i 185 harfova, a po hadisu Allahovog poslanika za svaki harf, za svaki proučeni harf iz Kur'ana, čovjek, vjernik, ima nagradu kod Allaha dželešanuhu. Kada se to preračuna, onda oni koji uče redovno Ajetul Kursiju imaju 1800 sevapa. Mi ćemo danas objasniti šta znači Ajetul Kursija. Ajetul Kursija je dakle jedan od najodabranijih ajeta u Kur'anu. Predviđen je nastavnim planom i programom da ga radimo u ovoj našoj godini. Ajetul Kursija je ajet koji insana, čovjeka, vjernika štiti od prokletog šeitana. Da bi to bolje razumjeli šta znači Ajetul Kursija, ja ću vam ispričati jednu priču na osnovu hadisa. Kaže poznati učenjak Ebu Hureyre radijallahu anhu, živio je u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, je poslanik ga je zadužio da čuva zekjat, ono što se skupi uz Ramazan, da se podijeli nevoljnicima, siromasima, onima koji su u potrebi. Zadužio ga da čuva zekjat. I kaže dok je on čuvao zekjat, jednu noć mu je došao čovjek i počeo da krade tu hranu koju on čuvao. I kad ga je uhvatio Ebu Hureyre, kaže, molim te pusti me, ja sam u potrebi, imam veliku porodicu, moram da ih prehranim, neću se više vratiti. I Ebu Hureyre ga pusti. Poslanik, ali sam, pošto bio poslanik, pa je znao neke stvari koje mi ne znamo, pitao ujutro Ebu Hureyru, a ko ti je dolazio sinoć, šta je bilo s onim, što je dolazio tebi u posjetu s onim čovjekom? Kaže, poslanici, on je počeo da krade, ali ja sam ga pustio. Kaže, u potrebi ima porodicu i tako dalje. Kaže, on je lažo vratit se ponovo, kaže mu poslanik. Drugu večer ponovo dolazi taj isti čovjek i ponovo poče da krade hranu. I opet ga ufati Ebu Hureyre, kaže, sad ću te voditi poslaniku i kazat ću da si krao, da si lopov i da se slijedi ono što se slijedi po šarijatu. Onda ga molim, molim te, nemoj, neću se više vraćati, potrebi sam, nemam ništa, nemam drugog načina. I počeo se pravdati ponovo da... I opet ga pusti Ebu Hureyre. I opet priča poslaniku, ali samo ujutru kaže, isto se dogodilo. Ja sam ga smilovao se i pustio ga. Kaže, poslanik, lažov je on, vraćat se opet. Treću noć kad je došao, taj isti čovjek počeo krasti hranu, onda ga ufati za vrat Ebu Hureyre i kaže, gotovo je, sad te vodim poslaniku, nećete više spasiti niko. Nemoj, kaže, molim te da me vodiš poslaniku, kazat ću, naučit ću te jedan ajet od kojeg nema ništa ljepše na dunjaluku, zaštitit ćete i čuvat ćete od početka mraka do sabaha, neće ti moći šeitani prići. Kaže, koji je to ajet? I onda mu je proučio Ajetul Kursiju. Onda mu je proučio ovaj ajet, Ajetul Kursiju koji ćemo mi danas učiti. Kada je ujutro došao poslanik, pita ga šta je bilo s ovim čovjekom i onda mu ispriča da mu je rekao, naučite ajet, nešto što ćete zaštititi od prokletog šeitana. Dok spavaš, bit će čuvar, Allah će postaviti čuvara kod tvoje postelje da te ne uznemirava toku noći. Kaže poslanik, istinu ti je rekao, ali on lažov. I onda pita ga poslanika, znaš tko je to bio? Kaže, ne znam, Allah i poslanik najbolje znaju. Kaže, to je bio prokleti šeitan u ljudskom obliku. I dakle, on zna, šeitan je naučio Ebu Hureyre da je ovaj ajet najbolja zaštita za svakog vjernika. Posebno kad krene spavati, da Allah postavi meleke čuvare koji ga čuvaju do sabaha. Ok, jesmo razumjeli? Da. To je vrijedno, posebna vrijednost Ajetul Kursije. Šta znači u prijevodu? Allah je nema Boga osim njega. Živi i vječni, ne obuzima ga ni drijemež ni san. Njegovo je ono što je na nebesima i ono što je na zemlji. Ko se može pred njim zauzimati za nekoga bez dopuštenja njegova? On zna šta je bilo prije njih i šta će biti poslije njih, a od onog što on zna, drugi znaju samo onoliko koliko on želi. Moć ili kursija njegova obuhvata i nebesa i zemlju i njemu ne dojadi održavan njihovo, on je svevišnji veličanstveni. Idemo sad polako, da idemo ajet po ajet. Prvo ću ja, onda ćete vi za mnom. E'uzu billahi minash shaytanir rajim. E'uzu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu la ilaha illa hu. Allahu la ilaha illa hu. El hayyul qayyum. El hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. La له ما في السماوات وما في الأرض له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه من ذا الذي يشفع يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء ولا وسع كرسيه السماوات والأرض وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم وهو Idemo polako još jednom. 3 4 sad. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa hu. El hayyul qayyum. Bravo, sad ćemo pojedinačno, da sad nam prvo će nam Lamija proučiti jednom ajetul kirču. Hajde polako, Lamija. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum. لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. رانيا, hoćeš nam ti proučiti? Aferin, Lamija. Bravo. Hajde, Rania.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Čemo od muških neko? Ko želi od muških da prouči? Hajde. Ovaj. Emin. Euzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illahu. El hayyul qayyum. La ta'khuzuhu sinatun wa la nawm. له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. Ko će mi prijevod da prouči? Kako na ime? Džana. Hajde, Džana. U ime Allaha milostivog samilosnog, reci, Allah je, nema Boga osim njega, živi i vječni, ne obuzima ga ni drijemež ni san. Njegovo je ono što je na nebesima i na zemlji. Ko se može pred njim zauzimati za nekoga bez dopuštenja njegova? On zna šta je bilo prije njih i šta će biti posle njih. A od onoga što on zna, drugi znaju samo onoliko koliko on želi. Moć njegova obuhvata i nebesa i zemlju i njemu ne dojadi održavanje njihovo. On je svevišnji i veličanstveni. Dakle, svi treba da znamo od danas Ajetul Kursiju i svaki put kada krenete spavat, kada hoćete da radite neki važan posao, šta god radite, Ajetul Kursija je vaša zaštita od prokletog šeitana. Kad krenete spavat i proučite Ajetul Kursiju, neka znate Allah postavi dva čuvara koji će vas čuvati do sabaha. Ono što je još važno, vi znate da se ovo Ajetul Kursija uči posle svakog namaza, nije slučajno. Da je on, i to govori o važnosti i značaju i veličini ovoga kuranskog ajeta, ajeta kursiju. Džana, hajde kreni, idemo svak po jedan ovaj dio ajeta. Allahu, od ove tačke, od tačke do tačke. Hajde, žena, kreni ti pa ćemo redom. Allahu la ilaha illahu. Zaina? El hayyul kayyum. Sumeja? La te huzuhu sinetu velanem. Anesa? Lehu ma fis semawati wa ma fil ard. Bilale. Men zallazi yashfa'u indahu illa bi iznih. Saide? Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Faruk? Fala yuhitu nabi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Amina? وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بَكَاو وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. Dobro. Molim vas, dakle, za idući čas polako, hoću svi ćete odgovarati Ajetul Kursiju, treba svaki musliman, svaki vjernik danas da nauči vid, od danas treba da znate Ajetul Kursiju kao nešto što je jako važno, što svaki vjernik mora sa sobom da nosi. Ja ću vas poselamiti ovog momenta i želim da što prije naučite ovu suru i da idući sastavog Bogdan Inšala Teala podijelimo sve petice. Vidim da ste vi dobri, da dobro to se savladali, gledate, čitate. Dakle, da ovo, na ovakav način treba da to naučimo. Hoćemo još jednom ponoviti Ajetul Kursiju svi zajedno? Da. Idemo. 3, 4, sad. Euzubillahi minash shaitanir rajim.
قيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده لا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا Aferim. Inšallah, vidimo se idući čas. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Euzu billahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Iza jaa nasrullahi wal-fath. Wa ra'aytan-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس Ti si ruža dženevska, najljepšega mirisa. Ti si čežnja mumicka, usta haška iz prsa. Ti si ruža dženevska, najljepšega mirisa. Ti si čežnja mumicka, zbog tebe, zbog tebe, Ahmede, Muhammede, moja duša tuguje, da te grli sanuje, zbog tebe. Da
poslu mektebske nastave pristupio sam sa puno ljubavi, elana i želje da polaznici zavole mekteb, da ga ne osjećaju kao obavezu, nego kao zadovoljstvo, rekreaciju i kao odmor. Kada sam počeo raditi 90. godina, nisam bio puno stariji od mnogih polaznika vjerske pouke i tada sam mogao lahko sa njima uspostaviti komunikaciju i zajednički jezik. Kasnije su se generacije mijenjale, ali ostala jedna srdačna atmosfera, neposrednost i posve iskren odnos jednih prema drugima. I još nešto. Čini mi se da se u našem džematu Sokolović Kolonoj formirala jedna tradicija dobrog mekteba. Odlaska na takmičenja, pobjeđivanja, organizovanja završnih ispita, hatmi i slično. Ja ne smatram svojom zaslugom, nego srećom da se o hatmama u džematu priča još najmanje mjesec dana, da se roditelji ponekad ljute, zamjeraju, negoduju što njihovo dijete nije ove godine uključeno ovdje ili ondje, to je jednostavno tako. Postignuti uspjesi u našem mektevu su rezultat jednog timskog rada i dobre koordinacije imama, džematskog odbora i džematlija. Ono što se posebno želim naglasiti jeste da iz ovog mekteba od 96. godine njih 58 upisalo i završilo Gazi Husrevegumu medresu.